5. postaja. Šimon Cirenac pomaže Isusu nositi križ. Svi su me prezreli. Napustili su me oni koje sam ozdravljao. I moj najbliži, krvav i izranjen, potresen od susreta s majkom, kad sam očekivao ljubav, jednog su čovjeka prisilili da mi pomogne. Očekivao sam pomoć iz samilosti i ljubavi, a Šimuna su prisilili da mi ponese križ. To je križ, kad nemaš nikoga tko bi te požalio i volio. I kad to prihvatiš, tad sam ja tu, tad nisi sam. I još nešto. Imaj hrabrosti dopustiti da ti drugi pomognu. I ja sam to dopustio, iako sam svemoguć. Dopusti da su drugi jači, da te smiju braniti i da trebaš druge, da primiš pomoć. To je križ i od njega ne možeš pobjeći. Ali shvati, to su vrata k meni. Ne čudi se ako se opire tome križu. Duh žudi protiv tijela, a tijelo protiv duha. Ne zaboravi to. Uzmi svoj križ i pođi za mnom. Susrest ćemo se.